Da li će od interesovanja javnosti zavisiti hoće li opštinska uprava obavezati investitora da uradi procenu uticaja na životnu sredinu za mini hidroelektranu Velika Ploča, čija izgradnja je planirana na rečicama iznad manastira Pustinja. Protivljenje ovoj ideji meštani Ratajske iskazuju već godinama. Propala i treća javna nabavka za uklanjanje i rušenje bespravno izgrađenih manjih i montažnih objekata na teritoriji opštine Prijepolje, jer nije bilo zainteresovanih ponuđača. Prvi razlog je cena. Drugi razlog je što ljudi inače ne žele da rade takve poslove, ono kao neću se svađati s komšijama, jer ovdje ljudi to doživljavaju lično. Više od 94% ispitanih u anketi objavljenoj na portalu Forum Info smatra da bi žene trebalo da se prihvataju nasljedstva ravnopravno sa drugim članovima porodice, dok kao glavni uzrok za ovakvu praksu nasljeđivanja vide ukorenjene patrijarhalne norme. Na današnji dan, pre tačno 91 godinu, u Prijepolju su štampane prve novine pod nazivom Sandžak. U anketi sprovedenoj na portalu Forum Info krajem januara, čak 100% ispitanih smatra da akteri na političkoj sceni plasiraju lažne vesti kako bi uticali na stavove i mišljenja birača. U četvrtak pretežno oblačno sa mogućim slabijim padavinama i maksimalnom temperaturom oko 8 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Da li će od interesovanja javnosti zavisiti hoće li opštinska uprava obavezati investitora da uradi procenu uticaja na životnu sredinu za mini hidroelektranu Velika Ploča, čija izgradnja je planirana na rečicama iznad manastira Pustinja. Protivljenje ovoj ideji meštani Ratajske iskazuju već godinama. Ove i sljedeće sedmice svi koji su zainteresovani mogu izvršiti uvid u dokumentaciju i dostaviti mišljenja o ovoj temi, a odluku da li će investitor morati da uradi procenu doneće Odeljenje za urbanizam, građevinarstvo, komunalno-stambene i imovinsko-pravne poslove Opštinske uprave Prijepolje. Zahtjev za odlučivanje o potrebi procjene uticaja na životnu sredinu za projekat izgradnje mini hidroelektrane Velika Ploča snage 448 kW na parcelama koje se nalaze u okviru katastarskih opština Skokuće i Karoševina podneo je nosilac projekta firma Power IT DOO, čija je adresa u Subotici, registrovana za proizvodnju električne energije. Svi zainteresovani uvid u podatke, dokumentaciju i zahtjev nosioca projekta mogu izvršiti u prostorijama Opštinske uprave Prijepolje u Kancelariji 23, radnim danima od 10 do 14 časova, a rok od 10 dana je počeo da teče 30. januara. U tom roku moguće je dostaviti i mišljenje o ovom zahtjevu, a odluku će na kraju doneti Odeljenje za urbanizam, građevinarstvo, komunalno-stambene i imovinsko-pravne poslove. Dokumentacija, čije fotografisanje nije bilo dozvoljeno prilikom uvida, sadrži urbanistički plan i mišljenja, rešenja i dozvole nadležnih javnih preduzeća i ustanova. U rešenju Zavoda za zaštitu prirode Srbije navedeno je da se parcele ne nalaze u okviru nekog od područja pod zaštitom, kao i uslovi koji se moraju zadovoljiti da se ne bi ugrozilo prirodno okruženje. Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Kraljeva je konstatovao da se u prostoru koji bi obuhvatila izgradnja ne nalaze dobra koja uživaju zaštitu u skladu sa Zakonom o kulturnim dobrima, ali i da se u neposrednoj blizini mesta izgradnje mašinske zgrade na levoj obali Karoševske reke nalazi parcela sa crkvenim objektom obnovljenim početkom 21. veka i ostaci srednjovekovne nekropole i manastirskog kompleksa koji još uvijek nisu arheološki istraženi i da bi bilo kakvi radovi na toj parceli zahtijevali posebne uslove. Radi se o manastiru Pustinja. Inače, dokumentacija koja je stavljena na uvid u opštinskoj upravi Prijepolje ne sadrži važeću energetsku dozvolu. Dozvola koju je Ministarstvo energetike i rudarstva izdalo 2. oktobra 2019. godine imala je 3 godine važenja i istekla je, a uz nju dokumentacija sadrži samo zahtjev investitora za produženje važenja dozvole za još godinu dana, podne 27. decembra, prošle 2022. godine. Za razliku od mini hidroelektrana Vir i Lipovica na Sopotnici, čija izgradnja je ponovo postala predmet razmatranja opštinskog veća i lokalne samouprave krajem prošle godine, mini hidroelektrana Velika Ploča, koja će zahvatiti rečice Karoševsku i Pustinjsku, nalazi se u katastru mini hidroelektrana Srbije iz 1987. godine, a u neposrednom okruženju su i lokacije za mini hidroelektrane Donji Lisnik na Ratajskoj i Sječine na Boljanskoj rečici.
Žitelji naselja oko Ratajske su se prošle godine, kao i tri godine pre toga, oštro usprotivili izgradnji mini hidroelektrane u slivu koji se nalazi iznad njihovih domova i imanja. Tada su rekli da mnogima egzistencija zavisi upravo od vode sa Ratajske koju koriste za piće i navodnjavanje poljoprivrednih kultura. Uporište za svoje protivljenje našli su i u potočnom raku, strogo zaštićenoj životinjskoj vrsti koja nastanjuje Ratajsku i rečice uzvodno, za što su dobili potvrdu stručnjaka iz Zavoda za zaštitu prirode Srbije. Potočni rak je na spisku strogo zaštićenih vrsta, a prema Bernskoj konvenciji vrsta je koja zahtjeva posebne mjere zaštite staništa. Zbog njegovog ugrožavanja nad staništem se mogu primijeniti i posebne mjere upravljanja. Meštani su tada prikupili peticiju sa skoro 500 potpisa kojim su tražili od lokalne samouprave da se zaustave sve aktivnosti na izgradnji mini hidroelektrana, ali kako su nam rekli, ni do danas, nakon 5 mjeseci, iz opštine nisu dobili bilo kakav odgovor. Bespravno izgrađenim manjim i montažnim objektima još nije odzvonilo u Prijepolju, jer već treći put nema zainteresovanih firmi za javnu nabavku za uklanjanje i rušenje, koju je raspisala opština Prijepolje. Kako bi ovoj priči stali na kraj i sproveli neophodnu proceduru, iz lokalne samouprave najavljuju da bi ovi poslovi mogli biti povereni javnom komunalnom preduzeću Lim. Na teritoriji opštine Prijepolje komunalna inspekcija je do polovine avgusta prošle godine evidentirala 234 bespravno izgrađena objekta koji su u vlasništvu 144 lica. Samo tri vlasnika imala su odobrenje za njihovo postavljanje. Opštinska uprava još uvijek nije utvrdila koliko je onih koji su pribavili dozvole ili sami uklonili svoje objekte u zadatom roku, dok će se ostalima objekti ukloniti prinudnim putem. Međutim, nije bilo zainteresovanih firmi koje bi za nešto više od 1.249.000 dinara izvršile ovaj posao, tako da je propala i treća javna nabavka po redu. Prvi razlog je cijena. Drugi razlog je što ljudi inače ne žele da rade takve poslove, ono kao neću se svađati s komšijama, jer ovdje ljudi to doživljavaju lično. Predsjednik opštine sastao se i sa rukovodstvom opštine Požega, koji su ovaj problem rešili na drugi način, što je predsjedniku dalo ideju da bi moglo biti primenjivo i u Prijepolju. U razgovoru sa direktorom komunalnog i sa predsjednikom opštine Čukam, nemam nikakvih problema. Mi damo nalog komunalnom, komunalno dođe razlupa, razbuca i moli lijepo. Ako ne može da mu demontira prozor, može da mu izlomi prozore, može da mu izlomi krov i sve ostalo i polako, što kaže, uzme čekić i kucka ceo dan. Sve mu to fakturiše. Prijatelj, hoćeš dobro da ukloniš, nećeš. Onda eto mene sa čekićom, malim i idem da čekićam. Eto, neko čekića, neko bespravne objekte, neko tamo vamo. Ali znači, poenta je da sve može da se ukloni ukoliko postoji volja. Vršilac dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Lim Dževad Beganović kaže da u ovom slučaju volja da komunalno preuzme ove poslove postoji, samo da se još steknu zakonski uslovi. Mišljenje predsjednika Babića je da kada komunalno jednom sruši neki objekat, Prijepolje više neće imati problema sa nelegalnom gradnjom, kao što je to sada slučaj. Kad bi naše inspekcije prošle blagovremeno kroz grad, kao što sad ne stignu da prođu, onda se ne bi desilo da mi imamo tri nova objekta u gradu koji nijedan nema garažu, u najužem centru grada. A onda opet svi slušaju, i to su sve projekti, objekti preko 200-300 kvadrata. Pa kaže, nije im ni projektovana garaža. Ko im je odobrio projekat? Kako su uopšte izgradili? Znači sad nam se to dešava. Meni je bitno da počne da pravna država funkcioniše ovdje. Znači da se sruše dva objekta i da se tom nekom golemo naplati to što je on bio neposlušan, nelojalan. Što je pokušao nešto naše da uzme i prisvoji sebi, ne bi mi više tih problema imali. Kogod pomisli da sam odustao od nekog svog ideala, ideje ili plana s kojim sam došao ovdje na početku mandata, grdno se vara. Znači, ako nešto nisam uspio da realizujem prve godine ili nisam uspio druge godine, ne znači da neću uspjeti u ovom mandatu ili sljedećem. Komunalna inspekcija opštinske uprave opštine Prijepolje je do 15. avgusta uspostavila sveobuhvatnu evidenciju manjih montažnih objekata na teritoriji opštine Prijepolje. Evidentirano je 118 reklamnih panoa, oznaka i panoa za lepljenje umrlica, 35 kioska, 21 bašta ugostiteljskih objekata, 5 pultova i tezgi za izlaganje i prodaju robe, 37 rashladnih uređaja, 7 bilborda, 1 objekat za zabavu i još 10 manjih montažnih objekata. Od 144 vlasnika ovih objekata, 5 je nepoznato.
Šta su glavni uzroci da se žene u Srbiji odriču svog prava na nasledstvo u korist muških srodnika i koliko raspolažu imovinom, bila su neka od pitanja u anketi Žene i nasleđivanje, običajno pravo i zakoni, u kojoj je učestvovalo 324 žena i muškaraca. Više od 94% ispitanih smatra da bi žene trebalo da se prihvataju nasledstva ravnopravno sa drugim članovima porodice, dok kao glavni uzrok za ovakvu praksu nasleđivanja vide ukorenjene patrijarhalne norme. Anketu je popunilo 320 žena i 4 muškarca. Najviše ispitanih, oko 44%, ima između 31 i 45 godina. 41% je u starosnoj dobi od 46 do 65 godina, a 13% ima između 18 i 30 godina. Nešto više od polovine anketiranih, 54%, izjasnilo se da ne posjeduje nikakvu imovinu na svoje ime, dok 46% ima neku nekretninu u svom vlasništvu. Od onih koji posjeduju imovinu, 49% posjeduje stan, 51% kuću, 39% imanje i 24% pokretnu imovinu. U 55% slučajeva imovina je nasleđena. Oko 45% ispitanika je do jednog dela imovine došlo kupovinom, dok je 15% dobijeno na poklon. Od svih ispitanih, 58% je bilo u prilici da se izjasni po pitanju nasledstva, dok 42% nije. Među anketiranima je bilo više onih koji su se prihvatili nasljedstva, 63%, dok se 37% odreklo u korist drugih srodnika i to, 58% u korist brata, 32% u korist majke, po 2% u korist oca ili sestre, 1% u korist sinova i 0,3% u korist ćerki. Da su u prilici da se izjašnjavaju nasljedstvu, 89% učesnika i učesnica ankete prihvatilo bi se nasljedstva, a 11% bi se odreklo u korist drugih srodnika. Podatak da se 36% žena odriče nasljedstva u korist muških srodnika, više od 94% anketiranih komentariše da nije u redu, već da bi trebalo da se prihvate nasljedstva ravnopravno sa muškim srodnicima, dok 6% smatra da je to u redu i da će žena steći svoju imovinu udajom i u braku. Kao glavne uzroke 78% vidi ukorenjene patrijarhalne norme koje se teško menjaju, 18% nedovoljno informisanost žena o svojim pravima i 10% lošiji ekonomski položaj žena. U komentarima anketirani navode i da su pritisak porodice i okoline glavni faktori, da bi žena trebalo da ima slobodu izbora i da bude finansijski obezbeđena, da odricanje nije uvek znak neravnopravnosti, da se drugačije gleda na imovinu na selu i u gradu, a ima i komentara da bi trebalo da dobije deo, ali da brat treba da dobije više. U anketi sprovedenoj na portalu Forum Info krajem januara, čak 100% ispitanih smatra da akteri na političkoj sceni plasiraju lažne vesti kako bi uticali na stavove i mišljenja birača. Broj lažnih vesti se povećava tokom predizbornih kampanja, a 66% anketiranih misli da se najviše plasiraju preko televizije. Čak 100% ispitanika u anketi koju smo sproveli krajem januara i koju je popunilo 54 čitalaca portala Forum Info, odgovorilo je da smatra kako akteri na političkoj sceni plasiraju lažne vesti kako bi uticali na njihovo mišljenje i stavove. Njih 52 reklo je da se broj lažnih vesti koje su upućene biračima povećava tokom predizbornih kampanja, a 51 je odgovorilo da je to i očekivalo. Više od 66% ispitanih, njih 36, odgovorilo je da politički akteri lažne vesti najviše plasiraju putem televizije. 8 misli da se to najviše radi preko internet portala, 6 vidi društvene mreže kao najčešće sredstvo za prenošenje lažnih vesti, a 4 štampane medije. Više od 61% anketiranih reklo je da dezinformacije u sferi politike ne utiču na njihovo mišljenje i stavove. Skoro 28% nije sigurno, a više od 11% smatra da utiču, navodeći da utiču na to za koga će glasati ili im izazivaju nesigurnost. Sagovornici u emisiji Forum TV Foruma na temu lažnih vesti i politike, Esad Hodžić, predsjednik Sandžačke demokratske partije u Prijepolju i Vladimir Danilović, građanski aktivista, složili su se da su lažne vesti veoma prisutne u političkom životu i smatraju da će oni koji ih plasiraju platiti cenu, jer će na kraju izgubiti poverenje građana, ali i svog članstva, kaže Hodžić. Pogotovo ako su to, da kažem, političke organizacije, onda se tu javlja i kod njih samih, jer i tamo ima časni ljudi, pa znate, javljaju se podjele. Pa vidite vi sami ovdje kod nas na lokalnom nivou.
stranke koje su imali po, ne znam, 15-16 odbornika, sad 2-3, ili stranke koje su nekada bile nešto značajne, sad su podeljene i tako dalje. Sve je to iz tog razloga nelegalnog, nelegitimnog djelovanja. I na kraju društvo ima velike posljedice, a to je ono što sam malo prije rekao, gde kvalitetni ljudi, kvalitetne osobe, pogotovo ženskog pola, ne žele da učestvuju u jednoj prljavštini koja se zove političko blato, ukoliko se prisutnost tih lažnih vijesti je veća, ukoliko je dozvoljeno na medijima, za skupštinskom govornicom i tako dalje, da se iznose uvrede i neistine. Razvojem interneta, razvojem modernih tehnologija, mnogo je lakše doći do ogromnog broja ljudi i mnogo jeftinije doći do ogromnog broja ljudi, zato je negde danas internet kao mediji jako efikasan, ne samo u širanju lažnih vesti, nego u širanju bilo kakvih vesti, pogotovo na društvenim mrežama. I ljudi su tamo, ono što sam malo pre rekao, ljudi su tamo preopterećeni informacijama koje im dolaze iz različitih izvora. Oni na kraju nisu u stanju da procesuiraju sve te informacije, nego ih prihvataju zdravo za gotovo. Danilović smatra da se sličnim metodama koriste i vlast i opozicija. Vlast ima pristup televizijama, novinama, ovi imaju ograničene resurse koji su ograničene neke portale ili nekakve listove koji oni sami nešto štampaju, ali to je prosto, to je jedna strana, dve strane, jedne iste medalje. I prosto moj savjet građanima i građankama Prijepolja je da posebno obrate pažnju tokom izborne kampanje, kome veruju, šta veruju, šta im se servira, i kako će na kraju odlučiti kada izađu za biračke kutije. Više od 85% učesnika i učesnica koji su po broju u popunjavanje ankete bili potpuno izjednačeni, reklo je da prepoznaje lažne vesti. To najčešće čine upoređivanjem informacija iz više različitih izvora za koje smatraju da su relevantni i pouzdani, pretraživanjem interneta ili provjeravanjem na društvenim mrežama kroz neposrednu komunikaciju sa prijateljima, dok ima i onih koji posjećuju portale specijalizovane za provjeru informacija, takozvani fact-checking. Na današnji dan, pred tačno 91 godinu, u Prijepolju su štampane prve novine pod nazivom Sandžak. Rodonačelnik Prijepoljskog novinarstva, vlasnik i urednik prvih štampanih novina u ovom kraju bio je Milivoje Žugić, a njegov poduhvat, gledajući sa današnje distance, može se smatrati svojevrsnim podvigom. 1. februara pre 91. godinu u Prijepolju se pojavio prvi broj lista pod nazivom Sandžak, koji je izlazio dva puta mesečno. Vlasnik i urednik lista bio je Milivoje Žugić, koji je, da bi izbjegao gašenje, listu promenio ime u Raška. Pod ovim nazivom izlazio je godinu dana, da bi opet pod pritiscima promenio ime u Novi Sandžak. Kako bi obezbedio finansijska sredstva za štampanje novina, Žugić je prodao i deo svoje očevine u Mioskoj, gde je i sahranjen. Tradiciju novinarstva na ovim prostorima 1. marta 1952. godine nastavlja list pod nazivom Glas Polimlja, koji godinu dana kasnije kao troopštinsko glasilo opština Prijepolje, Nova Varoš i Priboj menja naziv u Polimlje, a njegov prvi broj potpisao je urednik, profesor Prijepoljske gimnazije Slavko Penca. Poslednji broj ovog troopštinskog lista pojavio se na kioscima 27. januara 1979. godine, kada su voljom birokratskih struktura od jednog troopštinskog napravljena tri opštinska lista. 2007. godine javno informativno preduzeće Polimlje prodato je za 1000 evra. Značajan trag u prijepoljskom novinarstvu ostavilo je i Radio Polimlje, koje se prvi put oglasilo 29. aprila 1974. godine. Bio je tada među 24 lokalne radiostanice u Srbiji. Omiljeni Prijepoljski radio sa vestima, emisijama, biranom muzikom i čestitkama trajao je do 1. septembra 2008. godine, jer godinu dana ranije na konkursu Radio difuzne agencije nije zadovoljio svojom dokumentacijom pa je ostao bez frekvencije. Dostojno su obeležavani jubileji novinarstva 1972., 1992. i 2002., kao izlazak iz štampe 1000. broja Polimlja 1977. godine. Prošle godine, na dan kada je 1. februara 1932. godine, Milivoje Žugić pokrenuo Sandžak, u Prijepoljskom muzeju je otvorena multimedijalna izložba 90 godina novinarstva u Prijepolju, autora Milana Cmiljanovića, dugogodišnjeg novinara lista Polimlje.
Svoj doprinos obeležavanju ovog vrednog jubileja dala je i televizija Forum. Direktorka i glavna i odgovorna urednica Mileva Malešić napravila je dokumentarni film 90 godina novinarstva u Prijepolju uz podršku Ministarstva kulture i informisanja u okviru projekta Kultura je večna, a život kratak. Isti film je dobio specijalnu nagradu Žika M. Jovanović za doprinos istoriji štampe i novinarstva od Udruženja novinara Srbije. Sa novinarske njive, koju je daleke 1932. godine uzorao Milivoje Žugić, štampajući prve novine, 9 decenija kasnije slatke i gorke plodove ubiraju kako poslanici novinarske profesije, tako i građani i građanke Prijepolja. U Prijepolju u prethodnom danu nije bilo pozitivnih osoba na koronavirus, dok je u Zlatiborskom okrugu COVID-19 potvrđen kod 24 osobe. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, najviše zaraženih registrovano je u Užicu 15, sledi Nova Varoš sa 5 i Arilje, Bajna Bašta, Priboj, Čajetina sa po jednom zaraženom osobom. Od početka epidemije u Prijepolju je potvrđen 8521 pozitivan test na koronavirus, dok je u Zlatiborskom okrugu registrovano 90413 testova. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u utorak su obavljena 22 pregleda. Nestabilno vreme, pretežno oblačno, sa mogućim slabijim padavinama i maksimalnom temperaturom oko 8 stepeni, prognoza je za četvrtak. U petak slično vreme, za nekoliko stepeni hladnije i sa mogućim kratkim sunčanim intervalima. Za dan vikenda pretežno oblačno, sa mogućim slabijim padavinama, ali hladno. Nakon jutarnjeg mraza u subotu maksimalna dnevna 5 stepeni, a prema prognozi meteorologa u nedelju temperatura neće preći u plus. Super ponuda u S-Commerce marketima u Prijepolju. Od 1. do 15. februara. Zlatiborsko sveže mleko 1 litar 99. Lotus deterđen za veš 9 kg 799. U nastavku sledi pregled događaja koji su obeležili ovo izdanje emisije Vesti. Da li će od interesovanja javnosti zavisiti hoće li opštinska uprava obavezati investitora da uradi procenu uticaja na životnu sredinu za mini hidroelektranu Velika Ploča, čija izgradnja je planirana na rečicama iznad manastira Pustinja. Protivljenje ovoj ideji meštani Ratajske iskazuju već godinama. Propala je treća javna nabavka za uklanjanje i rušenje bespravno izgrađenih manjih i montažnih objekata na teritoriji opštine Prijepolje, jer nije bilo zainteresovanih ponuđača. Prvi razlog je cena. Drugi razlog je što ljudi inače ne žele da rade takve poslove, ono kao neću se svađati s komšijama, jer ovdje ljudi to doživljavaju lično. Više od 94% ispitanih u anketi objavljenoj na portalu Forum Info smatra da bi žene trebalo da se prihvataju nasledstva ravnopravno sa drugim članovima porodice, dok kao glavni uzrok za ovakvu praksu nasljeđivanja vide ukorenjene patrijarhalne norme. Na današnji dan, pre tačno 91 godinu, u Prijepolju su štampane prve novine pod nazivom Sandžak. U anketi sprovedenoj na portalu Forum Info krajem januara, čak 100% ispitanih smatra da akteri na političkoj sceni plasiraju lažne vesti kako bi uticali na stavove i mišljenja birača. U četvrtak pretežno oblačno sa mogućim slabijim padavinama i maksimalnom temperaturom oko 8 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnju. Prijatno.